Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Danas je 18. mart. U Ohridu je održan sastanak Evropskog komesara za spoljnu politiku i bezbednost Josepa Borelja i specijalnog predstavnika Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslava Lajčaka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Potom je usledio razgovor i sa premijerom privremenih institucija u Prištini Albinom Kurtijem, a zatim su predviđeni i trilateralni razgovori. Na poziv evropskog šefa diplomatije u Ohridu se razgovara o sporazumu o implementaciji evropskog predloga. Sekretar Saveta za nacionalnu bezbednost i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je danas da je bezbednosna situacija u Srbiji stabilna, ali da će bezbednosne službe nastaviti da rade radi očuvanja mira i bezbednosti u našoj zemlji. U izjavi za medije posle sednice Biroa za koordinaciju službi bezbednosti, Dačić je rekao i da Biro daje bezrezervnu podršku naporima predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama u Prištini, posebno s obzirom na ogromne pritiske koji se na njega vrše iz inostranstva, ali i od, kako je rekao, njihovih izvođača radova u zemlji. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je danas da ima odlične odnose sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i da je kvazi priča izjava ministra odbrane u savetu ministara Zukana Heleza da je od agencija dobio informacije da se navodno Vučić okreće Jeleni Trivić. Jelena Trivić bila je kandidatkinja opozicione partije Demokratskog progresa i izgubila je od Dodika prošle godine na izborima za predsjednika Republike Srpske. Na našim pumpama gorivo je pojeftinilo, evrodizel za 4 dinara, litar je 190 dinara, a benzin za 3 dinara i košta 174 dinara. To je posljedica pada cene sirove nafte za više od 10 dolara za barel. Iako je i gas jeftiniji, i neizvesnost na energetskom tržištu raste, pa ne čudi što su evropske zemlje već u 3 kupovine energenata za sljedeću grejnu sezonu. Već tradicionalno vredni poljoprivrednici ravnaju atarske puteve na teritoriji Staropazovačke opštine, a tako je bilo i danas u Staroj Pazovi. Ravni poljski putevi su rezultat akcije Udruženja poljoprivrednika iz Stare Pazove, koje je vreme 3. subote u martu poslužilo upravo za ovaj posao. Nije bilo prašine, a zemlja idealna za obradu, jer su nakon jesenjih radova ostala ulegnuća i stanje se razlikuje od jednog do drugog dela atara. Putevi su nakisli, otpustilo je, postićemo nekih 90-95% efekta pravog kako bi to trebalo bude, mada mi moramo se prilagođavamo spram vremenskih uslova. Tako da nemamo izbora, ili sad ili kad uđemo u setvu već će biti kasno. Šta je cilj u stvari ovog ravnanja? Pa cilj nam je da sačuvamo svoje mašine što više, da jednostavno cijele godine možemo koristiti te puteve mnogo efektivnije i brže nego što smo ih inače, ajde, ne mogu sad da kažem, tačno ranijih godina koristili. Naprimjer, do 2005. godine putevi su nam bili u katastrofalnom stanju. Kažu vredni ratari da je ovo već 15. sezona ravnanja atarskih puteva u dužini oko 500 km i mnogo znači u toku cele sezone, te su zato udružili svoja sredstva i mehanizaciju. Podeljeni u 6 ekipa sa oko 60 traktora i priključnom mehanizacijom po svim delovima pazovačkog atara, poljoprivrednici svih generacija već dobro znaju šta je čiji deo posla. O, pa to su kilometri atarskog puteva u Staroj Pazovi. Tradicija, znači 6 ekipa po 10 traktora, idu velike tanjirače, male tanjirače, spremači i drljače. Negde imamo i povaljak neki, tako da za jedno 3-4 sata na današnji dan bit će poravnata cela Stara Pazova. Što se tiče atarskog puta. Pred prolećnu setvu koja je na pragu, prilazi parcelama svih poljoprivrednih proizvođača sada su uređeni. A nakon završenog ravnanja atarskih puteva usledilo je druženje uz gulaš koji je spremala također već dobro uigrana ekipa za ovaj deo ništa manje bitnog posla.
Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove sinoć su izgubili od ekipe Takova u Gornjem Milanovcu rezultatom 3-1. Utakmica je odigrana u okviru 21. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Posljednje kolo se igra sljedećeg vikenda, a Pazovčani će dočekati na svom terenu Novi Sad Maneks. Sutra ujutro ponegde slab mraz, u toku dana pretežno sunčano i toplije. Vetar slab i umeren jugoistočni. Posle podne sa zapada novo naoblačenje, ali suvo. Najniža temperatura od minus 2 do 5, a najviša od 15 do 19 stepeni. Prognoza vremena je posljednja vest u ovom izdanju naših vesti. Vama se zahvaljujemo na pažnji. Doviđenja.